Teroristički napad, kako ga je okarakterisalo Ministarstvo unutrašnjih poslova i tužilaštvo, dogodio se danas ispred Izraelske ambasade u Beogradu. Ja sam kao ministar unutrašnjih poslova proglasio crveni nivo bezbednostnih pretnji od terorizma, što znači da hitno i bez odlaganja svi rukovodioci organizacionih jedinica ministarstva preduzimaju mere u skladu sa uputstvom o načinu postupanja organizacionih jedinica ministarstva u slučaju pretnji od terorizma. To govorim zbog toga, zato što će sigurno građani videti i veće prisustvo policije. Napadač je, kako je saopšteno, bio konvertit u islamsku veru, povezan sa vehabijskim pokretom. Zvanično je potvrđeno da je odranije poznat bezbednosnim snagama Srbije. Ima još nekoliko lica za kojima tragamo. U ovom trenutku za jednim licem svakako, koje nam nije dostupno, a znamo da se nalazi na teritoriji Republike Srbije, koje po istom principu, poput Salahudina, sa time rukovodi nekakvim, to sve nekakvi teroristički izdanci. Želim da vam kažem da su oni bili praćeni i možda je još 7 ili 8 dana bilo potrebno da budu uhapšeni. Izraelski zvaničnici također vide napad kao akt terorizma. Žao mi je zbog napada, terorističkog napada u Srbiji, koji je najvjerovatnije bio ciljan. Želim prije svega zahvaliti nadležnima u Srbiji, prije svega policajcu koji je uspio sačuvati svoj život i zaustaviti ovaj napad. Pripadniku žandarmerije Milošu Jevremoviću, koji je likvidirao napadača, zahvalni su i predsjednik Srbije i ministar policije, koji su ga obišli nakon operacije te izjavili da je on u stabilnom stanju. On je neverovatno vešto, ali na ozbiljan i odgovoran način reagovao, likvidirao ubicu, teroristu i ono što je bilo najvažnije, uspeo da se uzdrži od vađenja strele iz vrata. Zbog takve reakcije, predsjednik Srbije najavio je da će žandarm Jevremović biti odlikovan čim izađe iz bolnice. Stanje povišene pripravnosti trajeće 3 do 4 dana, a predsjednik Vučić najavljuje da će za to vrijeme biti uhapšeni svi koji se sumnjiče za terorizam. Katarina Vojnović, Al Jazeera, Beograd.